U Savezu boraca narodnooslobodilačkih ratova Srbije ova 2021. godina je redovna izborna u kojoj se sprovode aktivnosti izbora novog rukovodstva na svim nivoima. Tako je i u opštinskoj organizaciji Subnura gdje su ove izborne aktivnosti počele, a ujedno pripremaju se i programi za obeležavanje predstojećih decembarskih dana oslobođenja Šida i okolnih mesta, kaže predsjednik Jovica Stepanić. Prema odredbama statuta Saveza boraca narodnooslobodilačkih ratova opštine Šid počele su izborne pripreme i opštinski odbor je pripremio materijal. Izbori se treba da održe, mi planiramo da održimo po mesnim odborima i u sva četiri rajona u Šidu da se to održi do kraja ovog mjeseca novembra i zatim da napravimo izbornu opštinsku konferenciju gdje ćemo izabrati predsjednika, dva potpredsjednika, sekretara, predsjednika skupštine. Posle toga imamo izbore u pokrajini i izbore u Republici. Ovo je izborna godina i moramo to uraditi kako po statutarnim odredbama. Inače, Savez boraca narodnooslobodilačkih ratova opštine Šid je i priprema se za ove decembarske praznike, dan oslobođenja mesta Šid i sela u Šidskoj opštini koja su oslobođena 4. 5. i 5. decembra i zatim 6. decembra, dan oslobođenja Šida. Organizacija Subnora u opštini Šid u protekloj periodu ove godine realizovala je sve datume koji su bili utvrđeni u istorijskom kalendaru.